Nisi Marija, prije početka epizode hvala na podršci na kanalu, na lajkovima i komentarima. Neko je napisao komentar, super su epizode, ali početak je uvijek isti. Da, ispričavamo se što je uvijek isti početak, ali na taj način stvarno nam pomažete promovirati Božju i širiti Božju riječ. Malo jest dosadnjikavo, ali evo, siguran sam da nije problem sačekati 15 sekundi da možemo krenuti epizodu. Isus Svetoj Margareti otkriva jednu jako važnu pouku. Isus Krist hoće da mu prijatelji njegova srca dadnu sve, sve ili ništa. On zahtjeva potpunu žrtvu čitavog našeg duhovnog i tjelesnog bića, naše slobode, naše vlastite volje, našega srca, našega vremena i svake naše aktivnosti, svake misli, svake riječi. Moramo mu posvetiti svoje tijelo, svoju dušu, svoje srce i svaku svoju duševnu moć, pa se time služiti samo za njegovu ljubav i njegovu slavu. Moramo ujediniti svoju dušu sa njegovom i tako je sačuvati od grijeha, ujediniti svoje srce s njegovim, da on u njemu uništi sve ono što se njemu ne dopada. Sveto će srce Isusovo biti veoma veselo ako mi često obnavljamo takav način posvete. Sada ću pomoliti posvetu srcu Isusovu. Moli je često. Ja, sada recite ime i prezime, darujem i posvećujem presvetom srcu gospodina našega Isusa Krista, svoju osobu i svoj život, svoja djela, muke i patnje, da od sada jedino njega poštujem, ljubim i slavim, štujem, ljubim i slavim. To je moja čvrsta odluka, da budem sav njegov, da njemu za ljubav činim sve, odričući se svega što bi njemu moglo biti mrsko. Tebe dakle, presveto srce, odaberem za jedini predmet svoje ljubavi, za zaštitnika svoga života, za sigurnost svog spasenja, za lijek protiv svoje slabosti i nestalnosti, za nadoknadnika svih pogreški svoga života i za svoje sigurno utočište. Budi ti, o predobro srce moje, opravdanje pred ocem svojim i odvrati od mene zaslužene udarce njegove srdžbe. O srce puno ljubavi, u tebe postavljam sve svoje ufanje, jer se bojim svega od svoje zloće i slabosti. Svemu se nadam od tvoje dobrote. Uništi u meni sve što bi ti moglo biti neugodno ili protivno. Neka se tvoja čista ljubav usadi u moje srce, da nikad na te ne zaboravim, niti da se od tebe rastavim. Zaklinjem te tvojom neizmjernom dobrotom, da moje ime bude uvijek upisano u tebi. Sva moja sreća i slava neka bude u tome da živim i umrem kao tvoj rob. Amen. Neka vas dragi Bog blagoslov vječno čuva, a Zagor Gospe prati do vijeka. Zapamtite, presveto srce Isusovo je izravni ulazak u raj. Posvetimo mu se svaki dan puštajući ovu molitvu gdje molim za vas. Ili ako molite ovu molitvu, ja ću tekst staviti u komentar, pa i možete ili prepisati ili copy-pastat pa isprintati i moliti. Bog vas blagoslovio. Ako vam se sviđaju epizode, molim vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način nam pomažete širiti Isusovu slavu. Od srca hvala na svakom komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje, jer na taj način nas YouTube prepoznaje i širi ove videe. Od srca vam svima hvala, neka vas dragi Bog blagoslovi, vječno čuva, a Zagor Gospe prati do vijeka. Amen. It's time.